Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da su Srbija i Kina pouzdani partneri i prijateljske države i istakao da će iz tog prijateljstva svakako iskrsnuti i novi ekonomski odnosi. Srbija je zemlja kojoj ne treba nikakva pomoć, već samo pomoć da počne da radi i očekujemo da nam u tome pomognete. A onda ćemo da osvajamo sva tržišta. I vi i mi imamo mnogo prijatelja u svetu, rekao je Nikolić kineskom predsjedniku Xi Jinpingu pred početak tete-a-tete sastanka u Palati Srbija. Više od 20 sporazuma i ugovora koji će biti potpisani sa Kinom za malu zemlju kakva je Srbija predstavljaju sjajan rezultat, izjavio je u intervjuu za kinesku CCTV mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić. Vučić napominje da je Srbija otvoreno tržište i za Evropsku i za Azijsku uniju i da je to dobar poslovni ambijent za kineske kompanije i dodaje da Srbija i Kina mogu sarađivati u različitim sferama. Vučić je kazao da sa Kinom Srbija ima prijateljske političke odnose, a posebno je, kaže, zahvalan na pomoći za brzu prugu Beograd-Budimpešta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu u saradnji sa trećim osnovnim javnim tužilaštvom uhapsili su 4 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo prevare. Sumnja se da su MZ 35 godina, DS 28-godišnjak iz Beograda, NJ 25 godina iz Novog Sada i AP 62 godine iz Stare Pazove u periodu od 10. do 14. juna ove godine upotrebom falsifikovanih menica sa računa dva preduzeća iz Beograda i Novog Sada neosnovano preneli preko 25 miliona dinara, a zatim ih transferisali na račun većeg broja fizičkih lica, navodi se u saopštenju MUP-a. Nekoliko hiljada građana okupilo se juče ispred zgrade Radio Televizije Vojvodina u Novom Sadu na građanskom skupu pod nazivom Stop anarhiji. Inicijatori jučerašnjeg skupa u Novom Sadu su nekoliko udruženja građana i profesori Novosadskog univerziteta Nenad Krstić i Viktor Til. Na skupu pod nazivom Stop anarhiji poručeno je da se daje puna podrška legalno izabranom rukovodstvu Radio Televizije Vojvodine i zaposlenima u pokrajinskom javnom servisu. Dostojevski, verovatno jedan od najvećih, ako ne i najveći među nama, u jednom trenutku svog života se našao ispred Sredjačkog voda. Ali tada nije promenio svoje mišljenje. On je bio uvereni protivnik revolucija. Jer svaka revolucija dovodi na čelo države gore od onih koji su bili pre na vlasti. A ti kad tad će biti skinuti od nekih novih revolucionara. Novinar i publicista Milorad Vukašinović, koji je nezvanični portparol inicijatora protesta, rekao je da je u poslednjih 16 godina u RTV-u uz podršku odlazeće vladajuće garniture u pokrajini formiran sistem po kome 5% privilegovanih urednika zaradi više od 95% zaposlenih u RTV-u, te pozvao upravni odbor RTV-a i pobednika aprilskih izbora da što pre formiraju sve institucije sistema i spreče institucionalni vakuum. Jedan veliki francuski intelektualac, filozof, Bourdieu svojevremeno je napisao da je moć političkog u domenu simboličkog. E baš zbog toga mi smo se okupili danas u Novom Sadu ispred zgrade Radio Televizije Vojvodine da bismo simbolički izrazili podršku ogromnom broju zaposlenih koji su svih ovih godina profesionalno i odgovorno obavljali svoj posao. Ja vas molim da jednim velikim aplauzom podržimo zaposlene u Radio Televiziji Vojvodine. Skup je organizovan kao odgovor na prethodna tri protesta i inicijative Podrži Radio Televiziju Vojvodine koji zahtevaju smenu članova upravnog odbora i izvinjenje novog rukovodstva zbog optužbi za neobjektivno izveštavanje. Nakon obraćanja u kojem su učestvovali i studenti Novosadskog univerziteta kao i poznati novosadski novinar Đorđe Vukmirović, okupljeni su skup nastavili protestnom šetnjom ulicama Novog Sada. Za novog predsjednika Rotari kluba Stara Pazova sinoć je izabran Nikola Gašparović. Čarter proslavi su prisustvovali i predstavnici Rotari kluba Klasik iz Košica koji su došli sa ciljem da prošire saradnju koja traje već 6 godina i da se dogovore o budućoj međunarodnoj saradnji.
Rotary klub Stara Pazova osnovan je pre 7 godina. Na godišnjoj skupštini za novog predsjednika je izabran Nikola Gašparović, a čarter proslave su prisustvovali i predstavnici Rotary kluba Klasik iz Košica. Pre 6 godina zajednički su pomogli osnovnoj školi Janko Čmelik, a zatim je bilo još nekoliko projekata među kojima i pomoć poplavljenim područjima u Srbiji pre 2 godine. Gosti iz Slovačke su sada informisali o svojim projektima i došli sa ciljem da se iz Rotary kluba Stara Pazova delegiraju predstavnici u Međudržavnu komisiju za saradnju između distrikta Češka i Slovačka i distrikta Srbija i Crna Gora. Upravo je ovih dana na konferenciji distrikta Češka i Slovačka Republika osnovana Međudržavna komisija za saradnju između Češke i Slovačke, to jest između distrikta Češka i Slovačka i distrikta Srbija Crna Gora. Reč je o internacionalnoj saradnji između ova dva distrikta, a jedina dva kluba koja za sada sarađuju u okviru ove međunarodne saradnje jesu upravo naši klubovi, znači Rotary klub Stara Pazova i Rotary klub Košice Klasik. Mislim da je bila plodna saradnja, mislim da će se tako i nastaviti. Trudit ćemo se da napravimo lepe akcije i da iz tih naših druženja i tih naših sastanaka izađe nešto što će biti na korist određenim grupacijama ljudi kojima želim da pomognem. Na godišnjoj skupštini Pazovačkog Rotary kluba sakupljena su sredstva za uređenje škole u Krnješevcima. Mi smo u novembru mesecu obnovili jedno odelenje u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Sad su nam se obratili roditelji i sad ćemo uraditi dve učionice u osnovnoj školi Milan Hadžić, istorijsko odeljenje u Krnješevcima. Radovi u školi u Krnješevcima bi trebalo da budu završeni do početka sljedeće školske godine. Povodom Svetskog dana borbe protiv nasilja nad starim licima, koji se obeležava 15. juna, opštinska organizacija Crvenog krsta je u toku prethodne nedelje organizovala nekoliko predavanja na ovu temu u naseljima opštine. Sinoć je Jelena Bugarin, volonterka iz Vojke, govorila u Domu penzionera u Golubincima o borbi za očuvanje osnovnih ljudskih prava bez obzira na godine starosti. Nasilje i diskriminacija starijih osoba problem je o kome se ćuti i upravo je ovoj temi povodom Svetskog dana borbe protiv nasilja nad starim licima pažnju posvetio Crveni krst opštine Stara Pazova. Nasilje ne mora biti uvek fizičko, već se pod tim podrazumeva i psihičko maltretiranje ili omalovažavanje starijeg muškarca ili žene, čulo se na predavanju u Golubincima. Može biti zanemarivanje osoba, može biti nasilje na svakom nivou, znači psihičko, fizičko, seksualno nasilje na starim licima. Neki savet starim licima da ne prikrivaju, da ne trpe, kome da se obrate? Najbolje obratiti se prvo porodici ukoliko ga zlostavlja sredina, a ukoliko zlostavljanje baš se vrši u porodici, onda je bolje da se obrati policiji ili centru za socijalni rad. Diskriminacija starijih osoba je svako zanemarivanje njihovih specifičnosti i potreba i može imati različite oblike. Od zakonskih i političkih barijera, stereotipa, dešava se na radnom mestu i najčešće je to negativno viđenje starijih u društvu. Naravno, treba poštovati starome, dovoljno nekad i lepa reč, a da ne govorim nega, hrana, lekar, sve to što treba za stare se pružiti. To je najmanje što može se učiniti. Lepa reč je ipak najvažnije. Ja bih mlade pozdravio da se oni bore sebi za lebe, da ne tovare na leđa svojim roditeljima ono što oni ne mogu da izdrže. Mislim da ljudi nedovoljno pričaju o tome, mislim da ljudi skrivaju to, boje se iz nekog razloga, jako mali procenat ljudi prijavljuje i socijalnim službama i policiji i sve to, jako malo ljudi prijavljuje da se nasilje dešava, ima ga sigurno, svako neki način se susreće sa nasiljem, tako, ali mislim da stare osobe najviše. Od strane porodice, staratelja, prijatelja, uvek se susreću sa nečim problemima i to, tako da mislim da nedovoljno se pridaje značaj tome i mi na ovaj način hoćemo to malo da to dignemo svest ljudima, ali jako malo ljudi hoće to uopšte da čuje i da se uključi tako nešto. Ja sam i bio i svedok dosta puta i u komšiluku i u ulici čuje se da bude, da se potuku i svega bude, tako da postoji nasilje, ali ne znam,
jednostavno mora se na to, to mora se tome pridati veći značaj da bi se to iskorenilo na neki način. Mali broj starijih osoba pratio je predavanje u kome je naglašena potreba za očuvanje osnovnih ljudskih prava bez obzira na godine starosti. Volonteri Crvenog krsta će nastaviti sa aktivnostima u cilju da ukažu na ovaj problem, a većina penzionera bi najviše volela malo više poštovanja od svoje okoline i da može mirno i lepo da živi od svoje penzije. Na dečijem odeljenju Narodne biblioteke Dositej Obradović, ogranak Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi, sinoć je otvorena prva samostalna izložba slika Teodore Mijučin. Retrospektivnu izložbu otvorila je Milica Nikolčić, a Teodorine slike veselih boja raznih tema i tehnika bit će izložene naredne dve nedelje. Teodora Mijučin je sa 4 godine zakucala na vrata likovne radionice Kulturno-umetničkog društva Mladost u Novoj Pazovi sa radoznalošću i u želji da crtežom i bojom predstavi čarobni svet dečije mašte, a sada sa svojih 12 godina prvi put samostalno izlaže. Ja najviše volim da crtam pejzaže i to mi se najviše sviđa. Crtanje, kojim tehnikama, šta je to tebi najzanimljivije, najlakše ili što najviše voliš? Ja volim s vremenom da menjam tehnike crtanja i nekad mi se sviđa jedna tehnika, nekad volim da crtam voštanim bojama, nekad mi se više sviđa vodenim. Sve zavisi nekad i od mog raspoloženja i tako. Retrospektivnu izložbu slika koje su nastale u prethodnih 8 godina otvorila je Milica Nikolčić, prvi član likovne radionice, sada studentkinja slikarstva. Ona ima vrlo izložen senzibilitet kao i osjećaj za kolorit i kompoziciju. Dobitnica je prve republičke nagrade za kreativnost na festivalu humora u Lazarevcu. Hvala svima koji su došli i ulepšali ovaj događaj. Preostaje nam samo da uživamo u Teodorinim radovima u njenom velikom malom svetu. Teodora radi sa mentorkom Milodarkom Braletić, likovnim pedagogom. Njene slike veselih boja, raznih tema i tehnika bit će izložene na dečijem odeljenju biblioteke u Novoj Pazovi naredne 2 nedelje. Udruženje građana Svi zajedno okupilo je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi 20 ekipa na manifestaciji krčkanje humanitarnom takmičenju u kuvanju gulaša. Kotizacija po ekipi iznosi 2.500 dinara, a organizatori očekuju da pored kotizacije i od dobrovoljnih priloga sakupe što više sredstava za lečenje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca, izjavio je za RTV Stara Pazova Vladimir Skrževski, jedan od osnivača udruženja Svi zajedno. Inače, generalna orijentacija ovog udruženja jeste učešće i pokretanje humanitarnih akcija. U Novobanovačkom domu kulture u nedjelju u 18 časova plesni klub Lana organizuje humanitarni koncert kojim će obeležiti 25 godina rada. Prihod od ulaznica koje koštaju 200 dinara po tradiciji članovi ovog plesnog kluba namenjuju u humanitarne svrhe onima kojima je novac najpotrebniji. Članovi plesnog kluba Lana su veoma uspješni na takmičenjima kako u Srbiji tako i u inostranstvu. Višegodišnji su evropski i svjetski prvaci. Plesni klub Lana ima 50 stalnih članova. Treninge održavaju u Novim Banovcima i u Kotežu, a polako se šire u Stare Banovce i u Staru Pazovu. Svi zainteresovani koji žele da se oprobaju kao plesači mogu da dođu u Nove Banovce subotom i nedjeljom u 10 sati u Dom kulture. Sutra će u Staroj Pazovi biti održana zonska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva odraslih, na kojoj učestvuje i 5 ansambala iz opštine Stara Pazova. Po oceni selektora od pre nedelju dana na ovu smotru su se plasirali ansambli Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove i Novih Banovaca, društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove i 2 novopazovačka, Sveti Sava i Mladost. Istog dana u Pećincima je zonska smotra tradicije, s tim što će folklorni ansambl Klasije sa svadbenim običajem nastupiti u Pazovačkoj sali, a ansamble će na obe zone ocenjivati selektorka Dajana Kostić.
Na crvenim terenima u Staroj Pazovi danas se održava košarkaški turnir 3x3 pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije i Košarkaškog saveza Vojvodine, koji je ujedno i kvalifikacioni za završni turnir Košarkaškog saveza Vojvodine, na koji će otići najbolje ekipe sa današnjeg takmičenja. Na turniru u Staroj Pazovi učestvuje 20 ekipa, a pored kvalifikacije za završni turnir Vojvodine, koji će biti u Zrenjaninu, pobedniku će pripasti i novčana nagrada od 60.000 dinara. Turnir traje jedan dan. Sutra promenljivo oblačno i veoma sparno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za jače grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnijim pljuskovima. Duvaće slab do umeren istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna 30 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.